U Narodnom pozorištu Tuzla, kao i gotovo svugdje u svijetu, spuštena je zavjesa i otkazane su sve predstave. Glumac Mithat Kušljugić u vrijeme pandemije koronavirusa morao je, kao i većina njegovih kolega, na pauzu. Ovaj mart je bio jako lijepo planiran što se tiče predstava. Publike je bilo dosta i eto, desilo se ovo što se desilo. No, mi ne smijemo stati. Glumci i drugi umjetnici iz zemlje i regiona našli su načina da održavaju glumačku kondiciju i rade od kuće. Tuzlanski glumci zajedno sa rediteljicom iz Zagreba, Ninom Kleflin, otišli su i korak dalje. Oni će i probe za novu predstavu održavati online. U fazi sam rada na nove predstavi, radimo dramaturšku obradu tekstova, prijevoda Čarlijeve tetke skupa sa Ninom Kleflin. I u fazi smo da je to već danas dovršeno. Od ponedjeljka bi trebalo da krenemo sa eksplikacijom rediteljice. Ona bi snimala svoje eksplikacije o dijelu, o piscu, o dramaturgiji likova i tako dalje. I onda bi krenuli sa učenjem teksta, radom online na predstavi, tako da bi mi bili u mogućnosti da po završetku svega ovoga za 15 dana imamo novu premijeru. I mora biti optimistično. Šta drugo da radimo u ovom trenutku, nego da radimo na nekakav način. I mislim da je to jedan od mogućih načina i potrudimo se da to tako i napravimo. Da li je pozorište bez publike uopšte pozorište? Teško je to prihvatiti, kaže direktor Mirza Ćatibušić. Zato i ne možemo dozvoliti da se sve ugasi oko nas. Stoga će Narodno pozorište Tuzla, kao i teatarske kuće iz regiona, početi sa internet prikazivanjem pozorišnih predstava. Mi krećemo u online emitovanje predstava koje imamo, a koje zadovoljavaju tehničke uslove da budu emitovane, kako bi publika mogla da bar u određenoj mjeri doživi pozorišnu predstavu iz svojih domova. Krećemo sa emitovanjem i na našoj Facebook stranici, ali i u dogovoru sa javnim servisima emitovat ćemo neke arhivske snimke. A samo prije 10 dana na ovoj sceni igrana su izuzetno uspješna ostvarenja Tuzlanskog pozorišta Crkva Bosanska, te premijera i reprize urnebesnog komada Čisto ludilo. Ova sala je noćima bila ispunjena do posljednjeg mjesta. Zavisa je spuštena u mjesecu kada obilježavaju 71 godinu postojanja. Vrlo neobična situacija, još uvijek u nekakvom smo iščekivanju, vrlo je neizvjesno, naravno. Kada je opšte zdravlje u pitanju, nekako sve drugo čini se kao manje važno. Međutim, s obzirom da situacija već traje i po onome što znamo, trajat će još neko vrijeme, polako i one druge ljudske potrebe za umjetnošću, potrebe za kulturom, za tom vrstom i razonode i za animacije, dolazi do izražaja. Ne sjedi, nemaš osjećaj da si beskoristan, radiš nešto i nadamo se da će ovakav način rada uspjeti. Od sutra bit će moguće pratiti online teatar, a od naredne sedmice ovoj akciji pridružuje se i radiotelevizija Tuzlanskog kantona emitovanjem u svom programu pozorišnih predstava u okviru emisije TV Teatar.